Poštovani predstavnici javnog informisanja, sastali smo danas ovdje da ukratko razmotrimo jednu pojavu koja se zove odnos srpskih državnih organa prema Bošnjacima u Sandžaku. Sandžački Bošnjaci, autohton narod u Sandžaku, kulturan, tolerantan, miroljubiv evropski narod koji evropski živi, evropski misli i evropski radi. Već punih 29 godina organizovan kroz stranku Demokratske akcije Sandžaka i kroz Bošnjačko nacionalno vijeće pokušava da kroz državne institucije i demokratske procedure da obezbedi uslove za trajan i stabilan mir, za društvo jednake mogućnosti za sve, društvo zasnovano na vladavini prava i pravnoj sigurnosti, jednakosti pred zakonom, tržišnu ekonomiju, konkurentnu privredu kao osnov za stabilan i ekonomski razvoj Sandžaka i standard građana u njemu. Na tom plemenitom cilju naše okruženje zahvatila je epidemija velikosrpske ideologije čiji je osnovni cilj fizičko istrebljenje Bošnjaka sa ovih prostora. Pojavila se ta velikosrpska ideologija kao patološko tkivo na srpskom biću koje momentalno predstavlja direktnu opasnost za biološki opstanak Bošnjaka, a dugoročno ugrožava i opstanak velikodušnog srpskog naroda. Sastali smo se danas ovdje da posjetimo na zločine srpskih oružanih snaga nad Bošnjacima u Sjevernu 1992. godine, u Kukurovićima i Štrpcima 1993. godine. Upravo je sutra se navršava godišnjica nakon što su 27. februara 1993. godine oteti i svirepo ubijeni Bošnjaci, jedan Hrvat iz voza 671 na pruzi Beograd-Bar. Sastali smo se danas ovdje da konstatujemo da su svi ti i drugi zločini nad Bošnjacima ostali nerasvijetljeni, da počinioci i nalogodavci nisu kažnjeni, niti je pokrenut postupak protiv onih koji su po službenoj dužnosti imali ovlašćenje i obavezu da spriječe zločine ili da zločince uhvate i kazne. Da konstatujemo da predstavnici najviših državnih organa Srbije, takozvanih srpskih državnih organa, i danas negiraju zločin genocida i druge zločine nad Bošnjacima, veličaju ratne zločince i opravdavaju izvršene zločine nad Bošnjacima. Evropska unija, Amerika i šira međunarodna zajednica imaju jasne dokaze najviših svjetskih pravosudnih instanci o zločinima, ali konstatovali su zločine, ali zločinci još uvijek nisu kažnjeni. Prije nekoliko dana boravio nam je ovdje potpredsjednik takozvane Republike Srpske Rami Salkić, koji kaže da on i na ulici u Srebrnici i u samom Sarajevu u svim krugovima sreće zločince koji su pred njim mučili ljude u logorima, a i on lično bio mučen. U tom smislu znamo ko su izvršioci zločina, a se sad dobro smo zamišljeni i pitamo se ko su investitori, odnosno naručioci tih zločina. Obzirom na spore procedure i Evropske unije i Amerike i njihov
konkretno tolerantan odnos prema tim zločincima i prema tim zločinima nad Bošnjacima. Bošnjaci Sandžaka, i ako organizovani kroz institucije sistema i kroz stranku demokratske akcije Sandžaka preko 29,5 godina i kroz Bošnjačko nacionalno vijeće kao najviše legitimno predstavničko tijelo Bošnjaka, birano na direktnim, slobodnim i neposrednim izborima, ne mogu da ostvare ni ustavom, ni zakonima zagarantovana svoja prava, koja su do sad direktno ugrožavana, i to pravo na život, slobodu, sigurnost, dostojanstvo, nepovredljivost doma, niti mogu da ostvare pravo kao Bošnjačko nacionalno vijeće na manjinska prava koja se po ustavu ove države moraju omogućiti da se neposredno ostvaruju. Ne mogu da ostvare ni pravo djelotvornog učešća u tužilaštvu, policiji, sudstvu i drugim državnim organima sa javnim ovlašćenjima, a također smo svedoci da su se osporava Bošnjačkom nacionalnom vijeću i samim Bošnjacima pravo da sami na konkursu biraju direktore škola i druge visoke predstavnike. Kada sve to razmotrimo, postavlja se pitanje šta je svrha izlaska na izbore u okruženju u kome vlada epidemija velikosrpske ideologije zasnovana na vjerskom šovinizmu, nacionalfašizmu i socijalrasizmu, koji je, kao što vidite sami, pored sandžačkih Bošnjaka zahvata postepeno i pravoslavne Crnogorce i njihovu autokefalnu pravoslavnu crkvu. Pitamo se kakav je smisao izlaska na izbore, kakav je smisao učestvovanje u nekim konkursima za direktora škole ili nešto slično, kakav je smisao postojanja ustavnih odredbi Ustava Republike Srbije koji državni organi i najviši predstavnici državnih organa krše. Odmah da nam odgovor. Bošnjaci kao civilizovan narod, kulturan narod, dobro organizovan politički narod, izaći će na izbore. A smo mi tu da jasno definišemo šta su njihova prava i šta oni mogu da ostvare na izborima. Da jasno kažemo ko šta nudi tim Bošnjacima na izborima. Da ne bi se dešavalo da izađu na izbore i da daju glasove direktno tim zločincima koji su na čelu države danas ili njihovim podanicima u Sandžaku koji žive po metodi što gore Bošnjacima u Sandžaku, to je njihov viši stepen u Beogradu. Znači, da ovdje ukinemo tu dilemu da li će biti ili neće Bošnjaci izići na izbore. Bošnjaci će sigurno izići na izbore, ali ili će bojkotovati izbore, ali jedinstveni. Svi, ili jedno ili drugo. Normalno, nad nama je kao predstavnicima stranke Demokratske akcije Sandžaka i Bošnjačkog nacionalnog vijeća da jasno kažemo Bošnjacima što imaju pravo, da im ponudimo rješenje za to što imaju pravo i da jednostavno jasno mogu da se odrede zašto glasaju. Opet ponavljam, Bošnjačko nacionalno vijeće, kao najviše političko i predstavničko tijelo Bošnjaka, je usvojilo inicijativu za uspostavljanje specijalnog statusa Sandžak. Stranka Demokratske akcije Sandžaka na svojoj svečanoj skupštini 28. jula na godišnjicu, na 29. godišnjicu osnivanja stranke usvojila je platformu za rješavanje statusa Sandžaka
i statusa bošnjaškog naroda u Sandžaku. Taj specijalni status u formi koju smo mi sačinili predviđa izgradnju institucija i stabilnih mehanizama koji mogu da obezbijede da se Bošnjacima nikad više ne dese zločini i državni teror kakav je bio od pojave Miloševićevog režima pa do danas. Mi, kao Bošnjačko nacionalno vijeće i kao stranka Demokratske akcije Sandžaka, trudimo se da iskoristimo pozitivnu energiju Bošnjaka Sandžaka, da ne bi zbog ovih nepravdi posegli za osvetama, nego da svu svoju energiju, nagomilanu nepravdu, izliječe uspostavljanjem specijalnog statusa za Sandžak i tako za sva vremena se odreknu tog mogućnosti da im se desi novi državni teror velikosrpskog političkog aparata i da obezbijede i dobru komunalnu i energetsku infrastrukturu i tržišnu ekonomiju koja će garantovati i ekonomski razvoj Sandžaka i omogućiti životni standard svim građanima koji u Sandžaku žive.